Ovo nije kašnjenje, nego naprosto premišlja jednog vrlo, vrlo kreativnog razgovora gore na gornji dio amfiteatralne dvorane. Nekoliko riječi o programskoj podršci, iako smo, kažem, o tome govorili. Vidite, toliko je znanja o svim metodama upredmećeno u toj metode, bez obzira u bilo kojoj o kojoj smo govorili. Vidjet ćemo još i kasnije nekoliko. Da se postavlja pitanje, a kako čovjek sva ta znanja može primijeniti na tom masom podataka u vremenima koji su blizu realnog vremena? Blizu realnog vremena. I odgovor je primjenom programskih sustava, odnosno informacijske i komunikacijske tehnologije. Programskih sustava. Programskih sustava u području gospodarenja imovinom i korištenja i održavanja i oblikovanja strategije i politika i planova i praćenja izvršenja se može ostvariti jedino i samo u svim ovim zahtjevima izradom odgovarajuće programske potpore ili sustava podrške gospodarenju imovinom koji polazi od strategije, jer je odluka o strategiji jedna važna odluka koja usmjerava čitav sustav, na bazi koje se stavljaju u interakciju od poslovanja i financija, od procesne kontrole i procesa, od planiranja proizvodnje, od dakako za svaku jedinicu opreme, od specifikacije dizajna funkcionalnosti te jedinice opreme pa do njene povijesti i mjerenja stanja, odnosno kondicija, sa svim elementima procjene, ponovno tim interakcijama usmjerenim donošenju odlučivanja, sa, dakako, procesima upravljanja, održavanja. Mi, dakle, ovdje govorimo o nečemu što se zovu programski sustavi. Programski sustavi. Kako se mogu ti programski sustavi i ostvariti? Kroz odgovarajuće arhitekture. Jedan od najvećih preduvjeta programskih sustava je, dakle, mjerenje i zapis svake jedinice imovine. Naprosto mjerenje svakog izvora podataka. Ako je to zagrijavanje, temperatura zagrijavanja u nekakvoj jedinici imovine, ako je to buka ležajeva, onda to mora biti mjerenje buke koje se pojavljuju u kotrljajućim ležajevima. Ako je to vibracija nekakove osovine, onda moraju biti, dakle, mjerni instrumenti, senzori. Senzori, oni koji osjećaju, koji mogu nešto izmjeriti. Dakle, radi se o ogromnim količinama podataka koje ulaze u onaj sustav koji se danas naziva big data, sustav velikih podataka. Naravno, da bismo mogli iz tako ogromnog sustava velikih podataka doći do identifikacije i objašnjenja neke pojave vezana je za gospodarenje imovinom. Gospodarim dobro, gospodarim slabo, ne gospodarim imovinom. Održavam izvrsno, održavam prosječno, ne održavam. Imovina nije u funkcionalnom stanju što zaustavlja procese proizvodnje, procese rada, procese korištenja i tako. Dakle, iz mnoštva ti treba prepoznati fenomene i oni se praktički iz svih tih operativnih baza podataka u kojima se zapisuju sva opažačka mjesta, odnosno sve vrijednosti na opažačkim mjestima, kroz nekakvu ekstrakciju, transformaciju, dakle kroz nekakav sustav, ponovno govorimo o sustavu u realnom vremenu, koji ulazi u nešto što se zove skladište podataka ili data warehouse. U jedno vrijeme smo nazivali riznice podataka zbog toga što se u tim podacima nalazi blago, poput riznica u kojima se nalazi blago. Na bazi koje se naprosto logički pojavljuju silosi podataka, koje nazivamo data mart, silosi podataka, temeljem kojih možemo preko posluživanja raditi analize podataka i na bazi takve analize podataka prezentirati rezultate kao osnovu za donošenje odluka. Mi, dakle, moramo imati programske sustave
koje omogućuju transformacije svih zapisanih podataka i prikazivanje izvora tih podataka, odnosno njihovu pojavnost sa fenomenima, sa naprosto nekakovim, ne možemo reći trendovima, sa nekakovim pojavnostima koja moramo moći na bazi podataka objasniti sa svim uzročno-posljedičnim vezama, sa svim snagama, utjecajima i snagama utjecaja takve pojavnosti po svim dimenzijama gospodarenja imovine. I zato nam trebaju odgovarajući programski sustavi. Oni služe i kao podloga za reinženjering poslovnih procesa, rekombinaciju poslovnih procesa. Dakle, u tom reinženjeringu poslovnih procesa mi moramo pronaći onaj broj kombinacija svih elemenata koji sudjeluju u poslovnom procesu, u kojima se minimizira taj broj elemenata, ne dovedeći pri tome u pitanje kvalitetu rezultata tih poslovnih procesa. Rezultati su proizvod iz tih procesa ili usluga iz tih procesa. Danas je reinženjering doveo do toga da imamo virtualne korporacije, virtualne kompanije. Virtualne kompanije i dakako kompanije koje sa svim svojim najvećim znanjima, od proizvođača, od projektanata određene jedinice imovine, ta znanja primjenjuju kroz virtualnu transakciju, kroz virtualnu kompaniju i u postupke održavanja, odnosno znanje za održavanje, odnosno znanje za gospodarenje imovinom. I nešto što je bilo poduzeće u kojem smo pretpostavili ili znali da je imalo unutar svojih zaposlenika, unutar svojih, da tako kažemo, ograda ili zidova, sve što im je trebalo, naprosto smo prepoznali jedno novo poduzeće u kojima svaka jedinica imovine, a posebno svaka jedinica fizičke imovine sa svojim procesnim mogućnostima, se pojavljuje kao fraktal u matematici, gdje tri fraktali u bilo kojoj interakciji sa fraktalima iz globalnog okruženja se mogu međusobno povezati i ta struktura, taj reinženjering takovih fraktala traje toliko dugo dok se za određeni zahtjev ne ostvari cjelovita usluga. To je virtualno poduzeće, to je virtualna korporacija. I kad govorimo o poslovnim procesima u području gospodarenja imovine, onda govorimo i o takvom naprosto promjeni, rekombinaciji procesa u kojem više nije pitanje da li se taj proces nalazi u mojoj granici, nego da li se ti elementi, ti fraktali procesa nalaze negdje u prepoznatljivom obliku koji omogućuje da se ostvare onoga momenta i za one potrebe koje nam nameće gospodarenje imovine. Ovdje je samo jedna ilustracija cjelovitog reprodukcijskog lanca u pretvorbi novca kojega investiramo u proces, u tehnologiju, u proizvodni sustav, novca koje investiramo u onu kapitalnu osnovu iz koje se dakako izgrađuju takove strukture i onog dijela novca koji nam je potreban za sve inpute, da bismo od tog novca procesom proizvodnje stvorili nekako novu vrijednost i tu novu vrijednost pretvorili u uvećani novac. U društvima profita, odnosno profitabilnim društvima. Za razliku od profitabilnih društava, u javnim sustavima nemamo profit, nego imamo jedinicu usluge, korisnost te usluge. I mi praktički želimo ostvariti jednaku korisnost, korist sa minimiziranjem troškova, minimiziranjem kapitala, ali sa optimiranjem procesa pružanja tih usluga za postignuća odgovarajućih koristi u takvim društvenim, odnosno javnim sustavima. Ovdje se govori o procesu, o fazama reinženjeringa, što ovoga časa i nije toliko značajno. Reći ćemo nekoliko riječi iz teorije analize i planiranja o instrumentima. Oni su povezani na neki način sa ovom potrebom za procesima
i programskim sustavima koji to mogu omogućiti. Rekao sam da gotovo sve znanje iz područja za gospodarenje imovinom moramo ugraditi u takove sustave. Pa pogledajmo samo ilustracije radi. Ovo neće biti pitanje za ispit, ali ilustracije radi. Koje su sve to metode koje moramo primijeniti, a da bismo mogli doći do takovih rezultata? Govorili smo o SWOT analizi, analizi jaza, o sistemska analiza ili analiza sustava sa svim elementima i međusobnim interakcijama tih elemenata u sustavu. Ovdje je jedna od tehnika izrade različitih scenarija. Scenariji A, dakle, the best scenario and the worst scenario, kao najbolji scenarij i najružniji scenarij. Ukoliko smo prepoznali one naše slabosti i koje su nam opcije, mi moramo prepoznati te scenarije. Dakle, igrom sa tim scenarijima opredelit ćemo se za one koji je najprihvatljiviji. Nije ni najbolji, niti najružniji, nego najprihvatljiviji, jer smo ograničeni svojim resursima, svojim kapacitetima. Analiza životnog vijeka proizvoda ili usluge, jer naprosto moramo vidjeti taj proces ako se sjetimo iz predavanja negdje iz sredine predavanja, onda smo rekli koji je taj životni vijek jedinice imovine. Od faze ideje pa do specifikacije funkcionalnosti pa do izgradnje svih komponenti i cijelog tog sustava pa do njegove praktički ugradnje i početka korištenja. I tek s početkom korištenja on nam kao vrijednost praktički ulazi u proces korištenja, u proces u kojemu se taj dio vrijednosti amortizacijom prenosi na nekakav proizvod ili uslugu. Dakle, takovi pokazatelji u životnom vijeku. Govorili smo o sustavima pokazatelja, ako je to oni, ako se sjetimo, ekonomski pa tehnološki pa organizacijske grupe pokazatelja, unutar njih grupa svih pokazatelji pa do pokazateljima najbolje svjetske prakse, svi oni imadu biti primijenjeni u programskim sustavima sa svom metodologijom i sa svim obrazloženjem značenja vrijednosti takvog pokazatelja. A da bismo mogli na odgovarajući način prikazati tu pojavu, odnosno taj fenomen. Analiza vrijednosti u čitavom vrijednosnom lancu, odnosno u vrijednosnoj mreži, jer nije samo lanac, dakle nije samo serija pojedinih poveznica jedinica vrijednosti, nego je naprosto mreža. Zatim, tehnike mrežnog planiranja posebno su interesantne u procesima održavanja gdje mrežnim planiranjem, recimo prema standardima mrežnog planiranja i prema metodologijama moramo promijeniti da čitav životni proces sa svim resursima, sa svim aktivnostima koje možemo pridružiti svakoj aktivnosti odgovarajući resurs, uključujući ljudski resurs, uključujući sve elemente cijene tih resursa, da bismo vidjeli kroz taj projekt kolika je ukupna cijena tog poduhvata, tog projekta. Dakle, tehnike mrežnog planiranja. Mislim da kod profesorice Vesne Kostešić-Alić slušate mrežno planiranje, ili ste slušali. Metode Kepner, Tregoa, brainstorming, sinektika, morfološka metoda, Delphi metoda, o njima ćemo nešto još reći. Od ekonometrijskih modela, gdje sve pretvaramo u nekakve financijske varijable, odnosno financijske vrijednosti, i igrom sa financijskim vrijednostima mi praktički stvaramo preduvjete za najprihvatljivije investicije u imovinu u kontekstu gospodarenja te imovine u širem, dakle, kontekstu, a to je gospodarenja nekakvim poslovnim sustavom. Tu su simulacijski modeli. Sve što ne možete matematičkom analizom matematički prikazati u tim sustavima u kojima postoji pojavnost slučajnog broja, odnosno slučajnih brojeva, onda ćete raditi simulacijske modele i simulacijske analize kako biste mogli doći do nekakvih pokazatelja ponašanja takvog sustava. Zatim, stablo relevantnosti, sistem analiza, scenarija, tu je nešto pokazano dva puta, greška. Tu se nalaze, recimo, metode iz područja statistike pomoćnih prosjeka, eksponencijalnog zaglađivanja,
ekstrapolacije trenda, regresijske analize, analize točke pokrića, to je iz ekonometrijskih metoda, investicijski proračun kao vrlo važan sa svim pokazateljima povrata na investirano, analizama koristi rizika, stablo odlučivanja itd. itd. Dakle, mnoštvo metoda. Međutim, tu se koriste i dvije grupe tehnika, kvalitativne i kvantitativne. Kvalitativne su u stvari opisne, koje su u međusobnom odnosu i koje u stvari pokušavamo kvantificirati i na bazi takovih modela doći do nekakvog prijedloga odluke, odnosno do nekakvog rješenja. Te kvalitativne se temelje na znanju, iskustvu, razumijevanju, razmišljanju, intuiciji. I tu nam je znanje izuzetno važan faktor i onaj dio eksplicitnog znanja, dakle znanja u svojoj knjiškoj građi, u elektroničkim sadržajima koji danas dominiraju, i da kako tacitnih znanja, znanje u glavama ljudi, znanje koje nosimo u svojim mozgovima i koje u interakciji sa tim eksplicitnim znanjem može ostvariti jedinicu kreativnosti, odnosno inovativnosti. Tu su nam neke tehnike poput tabla odlučivanja, tablica odlučivanja, Delphi metode, scenario tehnika i skup kreativnih tehnika. Pogledajmo malo na te tehnike. Kod tabla odlučivanja praktički imamo grananje mogućih odluka. U ovoj ilustraciji vidimo nekakva, recimo, tri moguća portfelja koji su usmjereni prema određenim čvorovima i da kako njihove vjerojatnosti ostvarenja sa odgovarajućim, recimo, scenarijima. Ako su dva, onda imamo samo dve grane, ako ih je više, onda imamo više grana, kojima pridružujemo određene vjerojatnosti i na kraju izračunavamo nekakove financijske pokazatelje, nekakove vrijednosti. I iz ovog niza vrijednosti preko tabla odlučivanja praktički možemo doći do najprihvatljivijeg rezultata, odnosno najprihvatljivije vrijednosti. Ovdje, ako govorimo o najprihvatljivijem u financijskom smislu, je ovaj 220, praktički ukazuje se na put prikaza portfelja A kroz scenarij Y koji daje očekivani najveći rezultat. Dakle, stablo odlučivanja u kojemu na nekoliko presjecišta, ovdje je ilustracija samo na jednom, odnosno na dva mjesta, uključujući polazište, donosimo odluke, odnosno generiramo inačice, alternative inačice, jer ih može biti više od dvije. I da kako sa nekakvim pridruživanjem procijenjenih vrijednosti ostvarenja, u kojima zaista opet ponovno trebamo eksperte i neke od metoda, bila to Delphi ili neka druga metoda, a da bismo došli do ovog konačnog nekakvog kvantificiranog rješenja u kojemu kažemo da je ovih 220 doprinos, najveći doprinos, vrijednosni doprinos ukoliko ostvarimo strategiju za ovaj portfelj. Tu su, recimo, tablice odlučivanja gdje se postavljaju pravila za uvjete i aktivnosti i preko presjecišta koja se mjere pod određenim uvjetima. Jedna od metoda za koju ste često puta čuli je Delphi metoda. To je pismeno i anonimno ispitivanje mišljenja što vi mislite o određenom problemu ili fenomenu. I na bazi takovih mišljenja se praktički može doći do nepristranog objektivnog mišljenja, odnosno objektivnog stava. I scenario tehnika, to znači izrađivanje barem dva scenarija, znači dva i više scenarija. Ilustracija Delphi metode, pa eto, sudionici prijedloge zapisuju na listove papira, facilitator ili posrednik sintetizira te prijedloge, to je iterativni proces koji u dve ili tri iteracije dolazi do nekog konsenzusa i da kako smanjuje se mogućnost sukoba ili komunikacije problema te nametanje pojedinaca u timu. Evo iz nekoliko ilustracija, dakle, kako se radi odnosi. Odnosi se rade sa mjerenjem snage procjene eksperata. Od toga da jedna pojava na drugu uopće ne utječe, od toga da jedna pojava malo utječe na drugu pojavu, da jedna pojava srednje utječe na drugu pojavu i da jedna pojava snažno utječe na drugu pojavu u njihovoj međusobnoj vezi. Kao što vidimo, to su kvalitativni, deskriptivni opisi. Na bazi više pojava
i više takovih deskriptivnih opisa, mi možemo određenom matematičkom metodom koja se zove analitika hijerarhijskih procesa kvantificirati te odnose koji su postali eksperti i kroz metode izračunavanja prioriteta, dakle na kvantificiranim osnovama, izračunati prioritete koje je veći, odnosno najveći, manji pa do najnižeg prioriteta tih faktora, tih naprosto odnosa među pojavama koje se tu pojavljuje. Od kreativnih tehnika je brainstorming metoda 635, ovo nije 635 nego 635, sinektika, ne sintetika nego sinektika i morfološka analiza. Pa riječ dvije o bilo koje od tih metoda. Recimo brainstorming, to je sjevanje mozgova, kada bismo to doslovce preveli sa engleskog na hrvatski jezik. Međutim, to je naprosto generiranje ideja. Generiranje ideja. Ideja kako unaprijediti specijalistički studij elektrotehnike i informatike. Ideja. Ja možda imam neke ideje, ali vi vjerojatno imate mnoštvo drugih ideja i mi u tom sjevanju mozgova, u brainstormingu, praktički želimo doći do tih ideja. Naravno da ćemo tu moći oblikovati i alternativne scenarije, odnosno alternative, i da kako kompletirati čitavu listu sa svim odnosima koje smo malo čas spomenuli, da dobijemo naprosto načine, moguće načine rješavanja problema. Koriste se različite tehnike, recimo ovdje imamo prikaz problema ili nekakve mogućnosti u kojemu netko prikazuje te probleme, recimo kako unaprijediti te studije. Zatim, naprosto u 3 do 5 minuta napisati na onaj stiker, na komadić papira, naprosto ideje koje su moguće da bismo riješili nekakav taj problem ili neku mogućnost. Dakle, jedan takav papirić, jedna ideja. Interesantno je da na mnoštvo međunarodnih konferencija i skupova, čak i znanstvenih skupova, se na takav način svih sudionicama kroz ovako jednu metodu brainstorminga daje da generiraju ideje, unapređenje kvalitete održavanja tehničkih sustava. Što mislite da su najvažniji faktori? Pa svi sudionici, stotinu njih, te ideje stavljaju na stikove i onda ih lijepe na ploče ili na papire. Te ideje da kako zatim treba skupiti prema sličnosti u neke grupe, u grozdove ili klastere, i na bazi tih sličnosti, kada to što je napisano prikažete, vi ste praktički dobili naprosto scenarij ideja za rješavanje problema. Da li je to inovacija u gospodarenju imovinom, da li je to unapređenje postojećih sustava, dakle ideje koje ste dobili iz naših mozgova. Zato se zove sjevanje mozgova, odnosno brainstorming. Metoda 6-3-5, dakle šest sudionika, od kojemu se naprosto treba dobiti 3 ideje u 5 minuta. Zato se zove 6 sudionika, 3 ideje u 5 minuta. To nije onaj razmišljati jedan dan ili razmišljati neko drugo vrijeme. 5 minuta za ideje. I kada ste u takvom naprosto procesu, onda ćete u tom modelu, u toj metodi 6 sudionika, 3 ideje u 5 minuta, praktički dobiti biser. Možda ne u prvom pokušaju, zato se one rade sa različitim grupama u različitim iteracijama. Ali ćete svakako dobiti one bisere. To su ideje koje često puta ulaze duboko u područje kreativnog razmišljanja i podloga su za totalan reinženjering sustava gospodarenja imovine. Podloga su za kreiranje potpuno novog sustava. Oni su posebno važne kod onog dijela kad od ideja pokušamo definirati funkcionalne karakteristike neke jedinice fizičke imovine koju treba izgraditi i ugraditi u naš tehnološki proces, a da bi temeljem toga praktički, da se tako kaže, ostvarili kvantni skok u novi koordinatni sustav, u novi tehnološki sustav koji će davati dakako sve one karakteristike visoke profitabilnosti ili visoke korisnosti obzirom
da li se radimo u privatnim sustavima, društvima profita ili nekakvim javnim društvima. Ha! Sinektika. Cilj metoda je stvaranje precizne ideje za rješavanje određenog problema, a ne generiranje mnoštva ideja. Postupak, dakle, upoznavanje s problemom, od prilike od 15 minuta, zatim otuđivanje problema. Pazite, otuđivanje problema, 35 do 50 minuta. Vrši se sistematsko otuđivanje od ili udaljavanje od problema, odnosno problem se promatra sa nekog drugog motrišta. To je ona priča definicije problema koju smo ilustrirali. Sa kog gledišta, sa kog motrišta želimo oslikati sve strane mjeseca, da ne vidimo samo ovu stranu koja je izložena suncu, odnosno našoj zemlji. I dakako, strukturna sinteza u nekom kraćem vremenu, dakle, slična je kao brainstorming ipak ili neka od prethodnih spomenutih metoda, ali ima neke svoje specifičnosti. Sljedeća je morfološka analiza. Morfološka analiza se krenula iz lingvistike, iz područja riječnika, odnosno pojmova jezika. Međutim, temelji se na pretpostavci da se među nizom parcijalnih rješenja može uspostaviti određena zakonitost, nekakova analogija, nekakova sličnost. Ova metoda kao pomoćno sredstvo koristi nekakvu takozvanu morfološku matricu. Analiza traje 30 minuta do 20 sata i angažira 4 do 7 osoba. I veća je od uspješnosti brainstorming, ali se zbog složenosti rijeđe koristi. Dakle, definira se problem, postavljaju se parametri takvog problema, sastavlja se naprosto morfološka šema ili matrica, analizira se potencijal rješenja i dakako prema kriterijima izbora vrši se i sam izbor tog rješenja. Kad govorimo što poduzeti zbog velike učestalosti dešavanja kvara na određenoj tehnološkoj liniji ili proizvodnoj liniji. Što poduzeti? Što poduzeti? Ne da samo inženjeri iz područja održavanja promišljaju. Možda će ljudi koji nemaju blage veze sa elektroinženjerstvom, sa strojarstvom, uopće sa inženjerskim područjima. Ako ih stavite u poziciju da promišljaju, možda će sjenuti ideja i rješenje o kojima, recimo, do tada uopće nismo razmišljali ili mi smo ipak na neki način omeđeni sa svojim kompetencijama. Naša se razmišljanja poprilično uskogrudno vežu uz naše kompetencije i dakako da nam je onda jako teško otvoriti poglede. To ste mogli primijetiti, recimo, kada je došla nova verzija Office-a 2007 već. Recimo, prije ste imali parametre koje ste podešavali kao programeri, na neki način, govorim za informatičare, i onda ste mogli, podešavajući parametre, ste točno znali što će se raditi. Međutim, tada su oni koji su tako radili naišli na problem, jer odjedanput nema više parametara. Kako koristiti taj Office? Meni je trebalo jedno dva dana da se priviknem na novo ponašanje. I onda mi je bio najveći izazov i najveći gušt kad sam jednog savjetnika iz Microsofta podučio kako koristi Microsoft proizvod koji se zvao Office. To mi je bilo drago. Kako si ti to mogao? Zato što imam problem, ja moram pisati svoje studije, svoje analize, svoje rezultate, svoje programe itd. itd. Sljedeća je morfološka analiza. Uzeo sam jedan primjer od naših susjeda Slovenaca. Mi ćemo praktički pokazati nekakva područja u kojima imamo stupce i retke, dakle nekakvu matricu. I za svaki stupac ćemo izdefinirati nekakav od parametara. Recimo kod automobila, parametre automobila, parametre za neku strojnu jedinicu. I dakako, za svake od tih parametara ćemo navesti neke ideje. Što bismo mogli učiniti da taj parametar, recimo tišine rada stroja, smanjenje buke stroja, smanjenje vibracije, primjerice, smanjenje zagrijavanja, smanjenje bilo šta,
Mi ćemo te ideje i za te parametre ćemo pronaći, vidite, relacije među njima, jer očito između mirisa i, recimo, nekakove klime ima, postoji neka veza. Jer vam klima može izgenerirati neke različite mirise. Dakle, mirise iz okoline, mirise koji su pridruženi nekakvom uređaju, klima uređaju, a to mogu biti mirisi i negativan miris je miris. Dakle, kaže, ne postoji smrad, nego postoji negativan miris ili miris sa niskom razinom prihvatljivosti u nekakvom doživljavanju tog mirisa. Mi radimo praktički onda morfološku analizu i na bazi tih rezultata morfološke analize možemo lijepo objasniti međuzavisnosti, odnosno dati ideje za rješavanje odgovarajućih problema. I na kraju svega toga imamo skup kvantitativnih metoda, numeričkih metoda koje se koriste u inženjerskom rješavanju bilo kojeg problema, odnosno u inženjerskom rješavanju gospodarenja imovinom. Ovdje su samo neke od tih metoda. Ono što je za svaku metodu interesantno, od jednostavnih, recimo, analiza vremenskih nizova, iako, i o tome sam govorio na jednom od predavanja, mislim da sam čak govorio i na auditornim vježbama. Vidite, kada imam nekakav problem, onda moramo imati neki fenomen, problem, neki fenomen. Mi moramo imati odgovarajuće znanje o tom fenomenu. Dakle, mi moramo živjeti u tom području znanja, odnosno u području tog fenomena. Da bismo mogli podacima oslikati taj, definirati fenomen, mi moramo znati koji su to podaci, kakvi su nam to podaci potrebni, nužni da bi matematički opisali taj fenomen. Ili matematičko-statističko opisali fenomen ukoliko ugradimo dimenziju vremena, a uvijek imamo ugrađenu dimenziju vremena. Nadalje, što moramo znati, kada obradimo te podatke, kojim ćemo metodama analize tih podataka, koje ćemo metode primijeniti, i kada dobijemo rezultate, moramo znati i interpretirati dobivene rezultate na temelju odgovarajućeg znanja. Ne mogu neznalice opisati, interpretirati rezultate. Na temelju podataka, koji su to skupovi podataka, koja je karakteristika podataka koja je ušla u analizu. Na temelju izabrane metode i na temelju adekvatne prve, druge i treće interpretacije dobivenih rezultata usmjerenih ka kontekstu odlučivanja. Pa na jednostavnom primjeru složenosti takvog jednog pristupa, recimo analiza vremenske serije. Kakvu analizu vremenske serije? Trend analizu. Koji trend? Linearni trend? Nelinearni trend? Polinom trend kao oblik nelinearnog trenda? Kojeg reda polinom? Da li je regresijska analiza? Ako uzmemo samo jednu pojavu, ako uzmemo međuzavisnost među pojavama, kakva regresija? Linearna regresija, nelinearna regresija. Zatim, analiza pomičnih prosjeka. Ok, koja je to granica pomičnosti? Koji je to interval? Koje ćemo rezultate i kako ćemo ih interpretirati? Analiza vremenskih serija, to je igra sa P i Q. Igra sa vjerojatnosti događaja i nevjerojatnosti događaja. Pa kad uđete u tu igru sa P i Q, onda ćete dobiti nekakav, recimo, skup od barem 5-6 različitih scenarija analize vremenskih serija, nekom od metoda analize, ARIMA, analiza vremenskih serija. Međutim, nije samo ARIMA metoda analize vremenskih serija. Mi znamo da kod tih metoda imamo nekih 20 različitih metoda analize vremenskih serija. Kada ćete, da li ćete sa svim tim metodama analizirati vremenske serije? Kako ćete vrednovati dobivene podatke? Kako ćete interpretirati dobivene rezultate? Kao matematičar koji poznaje matematičku statistiku, nužno ali ne i dovoljno. Na kojim podacima, na kojem nizu? U kakvoj organizaciji, u kakvom dohvatu podataka, nužno ali ne i dovoljno?
U kojem kontekstu znanja? Ako imam znanje o fenomenu, ali ne znam niti o podacima, ništa ne znam o matematičkim metodama. Nužno, ali ne dovoljno. Dakle, mi ovdje govorimo praktički o potrebi da se kroz timski rad, kroz rad tima, opiše i fenomen i njegovo ponašanje i buduća eventualna stanja, odnosno stanja tog fenomena u budućem vremenu, da vidimo da li on raste, da li ide progresivno, degresivno, da li odstupa iz linearnih prostora u nelinearne prostore. Mi se praktički koristimo metodama znanstvenog istraživanja. A da bismo mogli gospodariti imovinom. Evo još samo nekoliko ilustracija. Matematičko optimiranje. Jednaka priča. Da li je to linearno programiranje, nelinearno, dinamičko programiranje, parametričko i stohastičko programiranje. Da biste o tim metodama nešto znali, morate biti dobri matematički poznavatelji ili znalci. Poznavanje je nedovoljan uvjet. Dakle, znalci tih metoda i što tim metodama možete postići. Recimo, raspored strojeva, dakle više strojeva za različite procese proizvodnih operacija na tim strojevima. Kojim metodom, kako napraviti taj raspored? Kako doći do optimalnog rasporeda? Jedna je metoda matematičkog optimiranja. Može linearnim programiranjem, ali se u pravilu radi parametrijskim, stohastičkim programiranjem. Zatim, posebni postupci optimiranja, tehnike mrežnog planiranja, recimo koliko govorimo o mrežnim dijagramima, dvije su temeljne tehnike. To je metoda kritičnog puta. Koje su to aktivnosti koje nemaju vremensku zalihnost ili vremensku rezervu i one traju u pravilu, one formiraju kritični put. Što znači na bilo kojoj aktivnosti na kritičnom putu pomicanje vremena trajanja za jedan znači i pomicanje vremena cijelog projekta za jedan. Ili metoda u kojoj se pridružuje vjerojatnosti pa se zove PERT metoda. PERT kratica iz jednog vojno-istraživačkog projekta koji se zove rakete Polaris, još tamo krajem 40. godina, koje se u stvari znači program Evolution and Review Technique, u stvari gdje za vremena imamo uključivanje i pesimističkih vremena, očekivanog vremena, pesimističkog i optimističkog vremena. Dakle, najkraće vrijeme toga je toliko, očekujem da će biti ovoliko, ali u najcrnije vrijeme će biti recimo nekako još tri puta dulje. Dakle, ta metoda na kraju sve ipak svodi na nekakvu beta razdiobu, odnosno na jednu vrijednost i sa tom vrijednosti ulazi u nekakvo izračunavanje kritičnih puteva. Analiza koristi, naravno, kod svih scenarija. Kakva je korist? Korist se mjeri praktički kroz različite parametre koristi. Ono koje je najvažniji korist je financijski za profitna društva, odnosno kroz jedinicu zadovoljstva uslugama kroz društva, odnosno javna, sociološka društva, odnosno javne sustave. I kao da smo došli do kraja, ali nismo došli do kraja. Vratimo se mi našim predavanjima. Spomenuli smo i ekspertne sustave, ekspertni sustavi. Ekspertni sustavi su u području metoda umjetne inteligencije. Umjetna inteligencija koja se dijeli na ekspertne sustave i neuronske mreže. Neuronske mreže kao dvije metode umjetne inteligencije. Što je karakteristika ekspertnih sustava? Njihova je karakteristika da imamo jedan skup pravila i da imamo metodu zaključivanja, logičku metodu, dakle premisa, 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 konkluzija. Dakle, nekakav pravilo, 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 zaključak na bazi izabranih pravila. Kao jednu stranu te ljuske, tog ekspertnog sustava, i da kako sa druge strane podatke, odgovarajuće podatke, koji su u interakciji sa pravilima. Ako je pravilo ne mlađi od 18 godina, onda moramo imati podatak da je nekakav aplikant za rent-a-car mlađi od 18 godina.
I po tom pravilu, ne mlađe od 18 godina, praktički ne može dobiti auto za vožnju, odnosno najam automobila za vožnju. Ako je pravilo kondicija na bazi izmjerenih rezultata ne hladnije od 40 stupnjeva, ne hladnije od 40 stupnjeva, onda moramo znati da sve ovo što je ispod 40 stupnjeva moramo nešto učiniti. Ili nekakav uvjet od do, od 40 do 60 stupnjeva, ok, sve je normalno, preko 60 stupnjeva hladi, ispod 40 stupnjeva zagrijavaj. Dakle, moramo imati podatke, moramo imati pravila i kroz takav jedan sustav to moramo moći ugraditi u naša pravila za gospodarenje imovinom. Evo nekoliko ilustracija. Dakle, sa lijeve strane imamo niz jedinica imovine. I za svaku tu jedinicu imovine mora postojati nekakav senzor. Dakle, neki mjerni uređaj za određene vrste. Mi danas imamo univerzalne senzore koje mjere više različitih parametara. Fizikalnih parametara, nekakovih drugih kemijskih parametara, primjerice, ili naprosto svjetlosnih vrijednosti na različitim valnim dužinama sa različitim vrstama svjetlosti. I to mnoštvo senzora i svih tih jedinica imovine u korištenju, nekorištenju, 24 sata dnevno, 365, odnosno 6 dana godišnje, kontinuirano, generira tu količinu zapisa koja mora biti pohranjena u nekakovim elektroničkim sustavima. Naravno da se kod tih zapisa radi nešto što se naziva predprocesiranje, da dovedemo te zapise u nekakve oblike koji su podobni za analizu tih podataka. Ponovno ću uzeti za primjer CERN kolajder ili sudarač u eksperimentaciji za dokazivanje čestice antimaterije. Kod jednog sudara je u tom neizmjerno kratkom vremenu u kojemu se ostvaruju ogromne energije i emisije subatomskih čestica, particles. Sve to potrebno snimiti optikom i optički zapisane, snimljene vrijednosti sa analogno digitalnim pretvaračima iz optike ili optičko-digitalnim pretvaračima pretvoriti u digitalni zapis. I tu se radi u jednom takvom sudaru, u jednom takvom eksperimentu sa zapisom koji je negdje 5 do 6 petabajta podataka. Mi govorimo na našim računalima o gigabajtima. Koliko imaš, imam 500 giga disk. Koliko ti imaš, imam 1 tera, znači 1000 giga, 1024, je li tako? Znači 1 tera. Pa ako imaš 1000 terabajta, onda je to 1 petabajt. 1000 terabajta. Mi govorimo samo u jednom takvom eksperimentu o 5 do 6 petabajta količine zapisa. Kad govorimo o jednom sustavu kao što je to, recimo, hidroelektrana, hidrocentrala, ili termocentrala, ili nuklearna centrala, mi moramo imati sve one senzorske uređaje koji su u stanju zaustaviti procese nuklearke u Krškom, a da ne bi procesi progresirali ka tragičnim posljedicama, odnosno, ne daj Bože, nečemu što ne bi dobro završilo po populaciju, odnosno po čovečanstvu. Kada imamo tu ogromnu količinu podataka, onda moramo imati odgovarajuće sustave programa, odgovarajuće programske aplikacije koje mogu istraživati, raditi dubinsku analizu nad tim podacima. Dubinska analiza, data mining. Često puta možete to prevedeno na hrvatski čuti kao rudarenje nad podacima. Dubinska analiza podataka.
gdje u tom ogromnom mnoštvu podataka moramo moći prepoznati taj fenomen. Koji je to fenomen? Moramo moći prepoznati rane signale upozorenja što se to počelo dešavati. Postoji jedna interesantna, nekoliko interesantnih emisija kod analize katastrofalnih događaja, recimo da li je to rušenje aviona, da li je to potapanje broda, da li je to dakle, neka, ona analiza nesreća. Onda možete vidjeti kako takav jedan mali nuklid iz teorija kaosa, jedan mali parametar, jedna mala varijabla, u nekom času kada se steknu uvjeti može imati katastrofalne posljedice. Zato moramo moći spoznati fenomen, neki nastajući, rastući fenomen. Da li je to početak karcinoma u čovječjem tijelu? Da li je to početak bilo koje bolesti koja može progresijom i mrežom, lancem, asocijativnosti stvoriti inkubaciju za niz drugih bolesti koje smo izloženi u našem okruženju, širem ili užem okruženju. Da, rani signali upozorenja. Zato nam treba mogućnost korištenja dubinskog istraživanja podataka, data mininga, u procesima gospodarenja imovine. I to rade inženjeri zajedno sa tim tehnologijama. Inženjeri održavanja, ne informatičari. Informatičari u kućama koje rade takve pakete, programiraju takve pakete. Mi to moramo moći imati. I da kako moramo naprosto dobiti podatkovno i matematički opisanu tu pojavu i tada tu pojavu staviti u kontekst znanja. Znanja. Ja znam što je parna turbina. Ja tu pojavu, taj fenomen moram staviti u kontekst znanja projektiranja i korištenja parne turbine. Od materijala za projektiranje, od lopatica turbine, od oblika turbine, od načina dakle sve što je vezano za turbinske sustave, odnosno turbine. I da kako, kada to stavimo u takav kontekst znanja, sa svim dijagnostičkim postupcima ili algoritmima i sa svim znanjem o fenomenu kojega možemo predvidjeti u nekakvoj budućoj jedinici vremena, dakle sa prognostičkim elementima, tada mogu imati okvir primjene znanja u upravljanju gospodarenjem imovine. I to je suština. To je suština. Vidite kako nešto što je izgledalo na prvi čas vrlo jednostavno. Kako skinuti hrđu sa nekakve metalne površine. Uzmi nekakav onaj brusni papir i naprosto izbrusi tu hrđu. Od nešto vrlo jednostavno do sustava koji je nevjerojatno kompleksan, ali koji mora pružiti punu jednostavnost odlučivanja o gospodarenju tim jedinicama imovine. Već smo govorili praktički, recimo nekakav sustav koji ima hladnjak i nekakvu plinsku turbinu sa svim senzorima i da kako nekakvim nadzornim sustavima, upravljačko-nadzornim sustavima, dakle procesi nekakovi sustavi, koji mogu raditi i kompletnu dijagnostiku temeljem interakcije sa modelima, dakle hibridnim modelima sustava, dijagnostičkim algoritmima, prognostičkim algoritmima, bibliotekama svih onih metoda, matematičkih, statističkih, metoda umjetne inteligencije, kvalitativnih metoda itd. omogućiti naprosto donošenje odluka o zahvatima na održavanju te plinske turbine i rashladnog sustava, a kako bismo u ranim signalima upozorenja ili u najkraćem mogućem vremenu spriječili progresiju fenomena koji znači odstupanje od nekih projektiranih vrijednosti. Zato nam to treba.
I zato danas kad govorimo o tim područjima, ne možemo ih realizirati bez odgovarajuće potpore informacijsko-komunikacijskim sustavima. Ono što se nekad radilo na centralizirani način, nekakav centralni računski centar, unutar toga recimo čitava jedna divizija potpore za održavanje, odnosno za gospodarenje imovinom, za korištenje gospodarenja i tako dalje, danas ide u decentralizaciju. Mi sada pokušavamo pronaći takove načine, metode, a interesantan je jedan znanstveni projekt koji se sada radi na Fakultetu elektrotehnike i računarstva, gdje pokušavaju strojnim učenjem nad pčelama prepoznati odnose koji se pojavnosti, dakle ponašanje pčela u roju, kojima je emisija što? Što je emisija pčela? Nije. Preživljavanje. Preživljavanje. Med je nus proizvod. On ne proizvodi med, ali se hrane sa medom. Jesi što je mi ukrademo, pa im podmetamo neku drugu hranu. Preživljavanje. Pčela ne traje. Život pčele je ne znam koliko. 2 mjeseca, 3 mjeseca, ne znam. Dakle, vrlo kratak. Dakle, ono što jest važno, da vidimo tu autonomiju. Vidjeli ste kako jato riba, mnoštvo riba, leti u jatu i ne sudaraju se. Mi to sa avionima još nismo uspjeli napraviti. Imamo akrobate, letače sa 6 ili 7 aviona, ali nemamo jato. Nemamo, oni su poredani, ajde recimo, ili po vertikali ili po horizontali, ali nema ih recimo u matrici. 3 sloja po 3 aviona da lete matrica, dimenzija 3 puta 3 puta 3. Kako bi to izgledalo? Dakle, tu još tehnologiju sa tom nismo ovladali. Recimo, centralni upravljački sustavi prometa kažu, moraš imati stanje na svim prometnicama, pred svim semaforima, odnosno na svim raskršćima i onda možeš centralno mjesto upravljati otvaranjem semafora. To je užasno skupo i nekorisno, jer negdje jest, pošto se radi o sustavu, negdje jest velika navala za semaforsko zeleno svjetlo, ali u nekim drugim dijelovima to nije. Pa se pokušava ta autonomija odlučivanja prebaciti na sam semaforski sustav, dakle na raskršće. Otprilike se ovakva autonomija želi sa centralnog mjesta preseliti čemu? Fizičkoj jedinici imovine. Fizičkoj jedinici imovine. I zato imamo nešto što se nazivaju fleksibilni proizvodni sustavi, u kojemu svaka fizička jedinica imovine gotovo ima svu ovu umjetnu inteligenciju i podatkovnu infrastrukturu u kojemu autonomno, decentralizirano ili distribuirano može biti donašana odluka što će raditi i kako će raditi, da kako servisirana sa drugim jedinicama umjetne inteligencije poput robota. Kad govorimo o fleksibilnim proizvodnim sustavima, onda govorimo o proizvodnim sustavima u kojima sudjeluju i roboti, i strojevi, i roboti. Gdje su nam ljudi? Gdje su nam ljudi? U nadzornim funkcijama. Robote treba održavati. Sa njima treba upravljati, programirati ih. Strojeve treba održavati, sa njima treba programirati. Ali ono što je pri tome važno, ne sa svem odjedanput, nego sa svakim autonomom. I ta autonomija, dakako, u nekakvoj takozvanoj kolektivnoj umjetnoj inteligenciji se međusobno povezuje. Mora postojati nekakav kolektivni sustav, nekakva mreža, računalno-komunikacijska mreža. Svaka ove jedinice koja ima svoju autonomiju, svoju autonomnu umjetnu inteligenciju i inteligenciju ljudi koji oblikuju i koriste tu inteligenciju u svojim svakodnevnim operacijama, da bismo dobili takve sustave. I na takvim osnovama se rade takozvani ekspertni sustavi, odnosno inteligentni sustavi za gospodarenje jedinicama imovine u distribuiranom okruženju. Imamo i nekoliko radova, ali za te radove čini mi se nećemo imati dovoljno vremena. Pokazat ću samo jedan rad, jednu prezentaciju koja je sa Georgia Institute of Technology, dakle nije MIT, nego je Georgia. Samo ću proletiti od problema kod tehnologija.
Prod arhitektura za održavanje. Vidite CBM, dakle condition based methodology, odnosno maintenance. Dakle, održavanje temeljeno na kondicijama one jedinice imovine, svake pojedine, ako ih ima 1000 za svaku pojedinu. I da kako mjerovanje sve performansa, prognostika, softverski sustav koji pokazuje nešto što smo evo već do sada imali primjerke pogledati. Ovdje je ta jedna, recimo, turbina, a ne, ovo je pomorski centrifugalni hladnjak, pomorski navy, pomorski centrifugalni hladnjak. I sad tu naprosto se govori o svim elementima koji nisu jednostavni, oni su kompleksni. O svakom pojedinom to je sastavnici takvog jednog tehnološkog sustava kao to što je to pomorski centrifugalni hladnjak. Mi moramo imati mogućnosti senzora, dakle mjerenja, i svih međuodnosa koji se pojavljuju u takvom jednom sustavu. Ovdje se vidi naprosto nekakav u vremenu, dakle, u kojemu nema defekata, u nekom vremenu u kojemu se pojavljuju neke defekti, dakle, odstupanja od jedinica projektirane funkcionalnosti i da kako nekog vremena u kojemu ti defekti postoje, ali nisu potvrđeni, dakle, nisu i detektirani. Tu se govori o nekakvom softverskom dizajnu, o nekakvom dijagramu, o nekakvom modelu baze podataka, od, recimo, testnog modela za nekakvu plant, znači za nekakvo industrijsko postrojenje, za nekakvo industrijsko postrojenje, nekakve identifikacije. Ovdje se govori o fazi logici i Petrijevim mrežama. Ne znam da li ste vi imali primjera raditi fazi logiku i Petrijeve mreže. Mislim na tehničkom, na dodiplomskom studiju ne, a čini mi se da nemate niti na specijalističkom studiju. Recimo, kad govorimo o umrežavanju, o mrežama, onda jedna od temeljnih u područjima umjetne inteligencije su Petrijeve mreže. Profesor Ribarić sa Fakulteta elektrotehnike računarstva je, recimo, čovjek koji je u tom području već proveo svoj radni vijek. I da kako još i dalje, iako je u penziji, ali ne miruje, radi na tom korištenjem simulatora pomoću Petrijevih mreža. Jer kada smo govorili o onoj balance scorecard kartici, sjećate se one tamo, onda smo prikazali Petrijevim mrežama međuzavisnost između svih onih faktora te strateške kartice, odnosno kartice strateških postignuća. Ovdje se govori, dakle, ilustracija nekakvih modela, diagnostičkih modela, fazi logike, prognostike i njihovih modula. Ovdje imamo primjer jedne neuronske mreže. E sad gledajte koja je razlika, recimo, između ekspertnog sustava u održavanju i neuronske mreže. Ono što je nesporno, vidjeli smo da svaka fizička jedinica održavanja ima nekakav svoj senzor. I ono što je nesporno, rekli smo, ukoliko to kontinuirano mjerimo, da ćemo imati ogromne količine podataka. Ogromne količine podataka sa svim tim međuzavisnostima koje bismo trebali dubinskom analizom podataka i istražiti. Za razliku od ekspertnog sustava u kojem imamo skup pravila i inženjeri u području održavanja su ti koji definiraju pravila, definiraju njihovu međuzavisnost i odnosno pravila, dakle logička pravila za zaključivanje. I imamo podatke, oni koji se, dakako, za svaki slučaj ustavljaju u odnos sa tim pravilima i zaključuje se dobro, nije dobro, ne funkcionira i tako dalje. Kod neuronske mreže mi imamo potrebu za ogromnom količinom podataka za formiranje neurona, kao u neurona ljudskog mozga. Za formiranje neurona i odnosa među njima koji praktički prepoznaju nekakav fenomen u podacima. Tu neuronsku mrežu na mnoštvu podataka moramo učiti, kao dijete kad učimo nešto. I kada smo ju naučili na mnoštvo ogromne količine podataka, radimo verifikaciju, odnosno kažemo aha, a sad kad si to naučila mrežo, sad mi na ovim podacima zaključi nešto. I onda dakako temeljem zaključka valoriziramo ili vrednujemo
dobrotu zaključka sa nekakvim, recimo, pojavnostima koje smo nekim drugim načinima, kvalitativnim analizama, promatranjem pojava i opisivanjem, dakle, nekim jezikom, dakle, da smo došli do te dobrote. A kada iskalibriramo tu mrežu da dobro zaključuje, onda ju praktički stavimo u produkcijsko stanje u kojemu na toj ogromnoj masi podataka mreža kaže pali svjetlo, recimo, imam problem, crveno svjetlo, rani signal, žuto svjetlo, sve ok, zeleno svjetlo. Dakle, na takav jedan način. Ono što je važno, ono se može matematički opisati kao mreža, ali ne može algoritam na kojima spoznaje fenomen, ne može ga matematički objasniti. Mi nemamo egzaktno matematičko objašnjenje u neuronskoj mreži, kao što matematički ne možemo opisati način, odnosno postupak zaključivanja naših mozgova o nečemu. To je područje koje, kao što vidimo sada, itekako prisutno u tehnologijama održavanja. Ovdje se vidi nešto drugo. Ovdje se govori o virtualnim senzorima, dakle prividnim senzorima. Pogledajte koji su to sve signali koje prikupljaju. Sve to ubacuju u prognostički softver, odnosno u prognostički sustav. I dakako ovdje su sad nekakovi primjeri, o njima nećemo puno razgovarati. Možda ovo je nekakav sustav, vidite, na kugličnim ležajevima. Ovo su nekakvi podaci koje on generira. Ovo je naprosto dijagnostički. Ovo nam je poznato iz medicine, ali jednako tako iz mehanike, iz autoservisa i tako dalje. Onda naprosto prognostički rezultati sa nekakvim periodima, odnosno prostorima prihvatljivosti, što prognoziramo na dulje vrijeme, onda imamo rasap tih prostora, onda moramo nekakvim škarama rezati taj prostor. Dakle, opet ulazimo u područje nekakvih matematičko-statističkih metoda i prognostičkih metoda sa kojima se to radi. Za različite varijable, za različite elemente. I sada nekakva predikcijska arhitektura. Evo, vidimo sad našu neuronsku mrežu koja bi morala moći reći, aha, što se radi s ovim rasapom? Vidite, jedan od mogućih prediktivnih rezultata. I taj rasap, očito da do njega dođe, ali vidite da se on širi, prema tome ovdje negdje moramo zaustaviti neuronsku mrežu, reći ću, nemoj mi dalje prognozirati, ipak ću te poslušati za ovaj kraći prognostički period. Dakle, ne može se automatski vjerovati niti takovim kompleksnim sustavima kao što su metode i sustavi umjetne inteligencije. I tu je, dakle, ona priča koju smo već pogledali i koja nam je dovoljno dobra i dovoljno poznata. Ha! To recap. Mi smo na ovaj način došli do završetka termina kolegija i približavamo se sljedećem terminu sa kojim sam započeo današnje predavanje, pa ću i završiti. To je pismeni ispit. Pismeni ispit nema nekih uvjeta. Jedini uvjet za pristupanje pismenom ispitu je vaša pripremljenost za pismeni ispit, a tu pripremljenost ćemo dobiti kroz rezultate pismenog ispita. Ponovit ću, prošli tjedan smo rekli da će taj ispit biti 6. veljače, dakle četvrtak. Međutim, nekolicina vas je i dobro da je u komunikaciji napomenula da je to preklapanje sa predavanjima koje imate četvrtkom, pa ćemo imati isti ovaj vremenski interval četvrtak, ali od 17 do 18 sati, u kojemu ćemo preko sustava Moodle, od kuće, ne dolazeći ovamo, jer ovdje nemate tog pristupa, ili sa radnog mjesta, gdje imate pristup na sustav Moodle, gdje ćete se prijaviti sustavu i gdje ćete na tom sustavu prema naputku kojega smo prokazali dobiti iz skupa onih 50-ak pitanja trojku po 3 pitanja. Njih ćete otkopirati u nekakav tekst procesor, Word dokument, Open Word, bilo koji. LaTeX primjerice i to prihvaćam kao matematički, recimo, procesor, tekst procesor i formula procesor. Dati odgovore, pitanje 1 pod A za minimalne ishode učenja,
pod B za očekivana ishoda učenja, pitanje 2, A minimalni, B očekivani, pitanje 3, minimalni očekivani ishodi učenja. Kada ste dali u tih 60 minuta odgovore, kada ste, dakako, ukoliko ste i prije gotovi, prosim dignuti taj ili uploadati taj dokument ponovno u sustav Moodle, u kojemu ćemo onda kolegica Sanja Bračun i ja to preuzeti i ocjenjivati za sve vas. Ako neko dobije pitanja, a ne prenese dokument sa odgovorima, onda ćemo to kao i na ispitu. Dakle, dobio, vratio je prazan papir. Dakle, naprosto pristupio ispitu, ali rezultat je prazan papir. Dakle, ocjena za ispit 1. Rezultati će biti objavljeni na portalu moj.tvz.hr. Pokušat ćemo to napraviti za 7 dana, ali zbog toga što je teško predvidjeti koliko će vas od 184 pristupiti sljedeći petak ispitu, ne znamo koliko će to biti posla, pazite. Ja otprilike trošim za ocjenjivanje jednog ispita oko 10 minuta. To je 1740 minuta. To je puno sati. Sad će mi biti lakše, ipak imam kolegicu Sanju. Dakle, treba vremena. Jer pokušavam proniknuti kroz vaše odgovore u vašu spoznaju kakav je ishod, vaš ishod učenja i prikazati ga na odgovarajući način, najprije bodovima, a onda te bodove pretvoriti u ocjenu od 1 do 5. Oni koji imaju prolaz, dakle koji su zadovoljili pismenom ispitu, javit će se elektroničkom porukom, e-mailom na moje ime, da želi promijeniti ocjenu, kao što sam rekao, promijeniti na više ili na manje. Zavisi o kvaliteti pripremljenosti i usmenog dijela ispita. Ocjena konačna se upisuje za izabrani rok kojega morate zapisati, odnosno za kojeg se morate prijaviti u ISU sustavu, će se zapisati jedino i samo onda ako ste proslijedili seminarski rad kojega ocjenjujemo i koji utječe na konačnu ocjenu. Dakle, seminar plus pismeni dio ispita, utjecaj ili rezultat na konačna ocjena. Ako seminar ne uspijete poslati u nekakvih 15 dana za rok 6. veljače, kada zaključim rok da bi mogao izgenerirati prijavnice, da bismo one sve izvješća, ispit vam se prenosi ili rezultat pismenog ispita na budući, odnosno na sve buduće rokove. Tako dugo dok ne kompletirate sa seminarom i da kako kad kompletirate sa seminarom, opet objavim ocjenu i govorim za ovaj rok, opet možete govoriti više ili manje, dakle do kraja 6. mjeseca, odnosno do onih termina koji tu jesu. I na taj način ćemo riješiti jedan poprilično značajan problem, barem jedan. Jedan je taj problem logistički, u kojoj dvorani mogu dobiti prostor za taj ispit. Drugi problem koji je meni bio proteklih godina izuzetno velik problem, a to je svi mogući rukopisi koji se pojavljuju na vašim odgovorima. I mogu vam reći da sam se negdje više namučio da pročitam što piše, nego da razumijem to što piše. Dakle, koji je odgovor. Treći problem, što ipak imate komfor, da tako kažem, ne morate putovati, pogotovo vi koji ste izvan Zagreba, ne morate putovati u Zagreb, možete to raditi na ovom sustavu. I ono, i zadnji, ali ne i najmanje važan, mislim da će i sva pomagala koja vam stoje na raspolaganju, ukoliko ste se dobro pripremili, a imamo mentalnu mapu, imamo sve sadržaje na sustavu Moodle, omogućiti da dobro dajete odgovore na ispitu. Pri tome ćemo provjeravati programima za plagiranje, softverskim programima, da li je napravljeno plagiranje, copy-paste, između onoga što imamo kao naučeno u sustavu Moodle i onoga što ćete vi u svojem objasnite, dakle u esejskom dijelu objašnjavanja. Iako se ne bojimo
ne bojimo se za ispitni zadatak da će doći copy-paste, jer će svako od vas dobiti različita pitanja. Po generatoru slučajnih brojeva svako će dobiti različita pitanja. A pošto niste u istoj prostoriji, nećete se moći došaptavati, nećemo vas morati čuvati. Ali kod seminara ćemo voditi računa da nam se ne desi nešto što se već desilo ovih dana. A desilo se to da jedan od pošiljatelja seminara je potpuno iskopirao 100% nekod vas na sustavima elektroničkog poslovanja. 100% iskopirao od riječi do riječi, uzme moj seminar i napiše samo svoje ime i prezime. To je najgori oblik plagijata i za takav postupak je ocjena nula. Nula, ne jedan. Jedan je kraljevska ocjena. Pazite, ocjena jedan je ocjena, ali to je nula. Molim vas, bilo je nekoliko primjera. Tri osobe su prepisale seminar prekprošle godine, 2012. godine. Jer su vjerojatno vaši, dakle, prethodni kolegice i kolege, jer su pretpostavljali da ne čitam seminare. Dovoljno je samo da dobiš mail i vidiš tamo neki attachment i onda stavi kvačicu, daj mu 25 bodova i to je to. Međutim, vjerujte mi, čitam seminar. Tad još nisam imao mogućnost da u čitavom tom skupu seminara provjerim 100%, ono copy-paste, dakle, osim imena i prezimena. Molim vas i savjetujem vam, radite svaki svoj seminar. Molim vas i savjetujem. Za svaki drugačiji oblik vraćat ćemo seminare, odnosno nećemo vam u tom roku uopće pridružiti ocjenu, čak vas niti pozvati na usmeni razgovor. Ali to je ona ružnija strana, idemo na ovu ljepšu stranu, pripremite se i izađite na ispit. Ima li pitanja? Ako nema pitanja, vidimo se... Možda. Na usmenom ispitu, jel tako? To ste htjeli reći. Vidimo se možda na usmenom ispitu. Hvala vam najljepše, svako dobro.